Saša Lampaš iz Subotice apsolutni je šampion u bodybuildingu na ovogodišnjem devetom po redu bodybuilding takmičenju pod nazivom Jagodina Open održanom u hali sportova Jasa. U kategoriji Classic Bodybuilding najbolji je bio Ivan Banjanac iz Kragujevca, dok je Teodora Pacić triumfovala u kategoriji Bikini Fitness. Prvo mesto u kategoriji Wellness Fitness osvojila je Merija Kilevska iz Severne Makedonije, dok je apsolutni šampion u Men Physique kategoriji Denvo Loder iz Gornjeg Milanovca. Učestvovalo je ukupno 134 takmičara iz 12 zemalja sveta, a iz organizacije su izrazili zadovoljstvo zbog još jednog uspešno održanog takmičenja. Došli su takmičari čak iz Kirgistana, iz Ukrajine. Ja sam zadovoljan odazivom i publike i takmičara i mislim da iz godine u godinu ovo takmičenje zaista raste na jednom velikom i visokom nivou. Već treću godinu za redom generalni sponsor takmičenja je kompanija Yamamoto Nutrition. Neka zajednička ideja oko saradnje se rodila pre 4 godine. Doveli smo nivo takmičenja koji vidite na jedan nivo koji svakako po ocenama mnogih ljudi koji su kompetentni, podigli smo lestvicu jako visoko i svakako je takmičenje jedno od najprestižnijih, možemo da se pohvalimo čak i u Evropi. Generalni pokrovitelji takmičenja i ove godine bili su Jagodinski sportski savez i Skupština grada Jagodine. Svakako da ovakva manifestacija sa velikim brojem takmičara iz zemlje i inostranstva još više ulepšavaju sliku o našem gradu kao gradu sporta. I zato je i ovog puta grad Jagodina stao iza ovog projekta. Pomogli smo i organizacijono i finansijski da sve protekne kako treba. Treba napomenuti i da je ukupna vrednost nagradnog fonda ove godine bila 9.000 evra.